Rekali im je naša žila kucavica i branit ćemo je životima, poručili protivnici izgradnje brana na prezentaciji nacrta izmjena i dopuna prostornog plana i izveštaja o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu za projekat izgradnje hidroelektrana Brodarevo 1 i 2. Opštinska izborna komisija utvrdila rezultate izbora u opštini Prijepolje i rasporedila mandate. Jedan birač podneo prigovor na postupak sprovođenja izbornog procesa. Od danas obavezno korišćenje zaštitnih maski u prevozu, a građanima se preporučuje nošenje maski i u svim zatvorenim prostorima, saopštila je Vlada Republike Srbije nakon sednice kriznog štaba. U Zlatiborskom okrugu potvrđeno 6 novih slučajeva infekcije koronavirusom i 1 smrtni slučaj, saopštio Zavod za javno zdravlje Užice. U Srbiji u protekla 24 sata od posljedica koronavirusa preminula jedna osoba, dok su registrovana 102 nova slučaja zaraze COVID-19. Najnoviji podaci su Ministarstva zdravlja. Objavljeni preliminarni rezultati završnog ispita za maturante i maturantkinje osnovnih škola, koji je u opštini Prijepolje polagalo 358 đaka. Zbog nedostatka finansijske pomoći od Prijepoljske lokalne samouprave, dalja podrška savjetovališta za žene obolele od raka dojke Jefimija pod znakom pitanja. U srijedu pretežno sunčano, uz moguća prolazna oblačenja praćena kišom i grmljavinom i maksimalnom temperaturom oko 22 stepena. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Izgradnja hidroelektrana Brodarevo 1 i 2 na Limu izazvala je burnu reakciju javnosti. Žučna rasprava vodila se na prezentaciji nacrta izmjena i dopuna prostornog plana i izveštaja o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu za projekat izgradnje hidroelektrana Brodarevo 1 i 2, koja je održana u Domu kulture. Iz dokumenata koja su na javnom uvidu vidi se da su brane, čiju izgradnju planira novi investitor, Rev Energy iz Zemuna, Brodarevo 1 i Brodarevo 2, koje sada nose imena Kruševice i Brusovik, manje od onih koje je pre 10 godina planirao da pravi kanadski investitor Rev, a manje su i predviđene akumulacije. Također, izmenama i dopunama prostornog plana iz 2012. godine za izgradnju hidroelektrana Brodarevo 1 i 2 predviđeno je da obe brane budu pomerene nešto uzvodnije od dosadašnjih lokacija. Obrađivač plana je firma iz Aranđelovca. Najosnovnije je da se odustalo od pozicije na kome su bile smeštana oba pregradna profila, da su izabrane druge pozicije na kojima nema stambenih objekata, privrednih objekata i više nije planirano rušenje praktično ni potapanje ni jednog postojećeg objekta, jer su promenjena mesta i predložena su drugačija planska rešenja za realizaciju oba ova objekta i sve što se planira smešteno je u okviru kanjona reke Lim. Ovaj plan izazvao je burne reakcije prisutnih. Na 41. strani piše da je većina stanovništva nepismena i da je neobrazovana, da je demokratska struktura stanovništva takva, da se ljudi iseljavaju, da je starosna granica stanovništva povećana, ono bukvalno pred smrt, da su neobrazovani, da oni koji su otišli, koji su se ekonomsko i socijalno snašli u drugoj sredini, da se neće vratiti. Ja sam ostala u šoku. Ja sam, znači, ako je neko neobrazovan, znači nema pravo da diše. Izveštaj o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu uradila je firma iz Kragujevca, Ekologika Urbo DOO. Ovde čak su date u skladu sa uslovima prirode koje je spušteno i na nivo, recimo, postupka procene uticaja, propisane su čak i mere zaštite koje se moraju primeniti sutra kod realizacije ovih projekta. Prisutni su zahtevali konkretnije objašnjenje jer smatraju da se prava istina o štetnosti brana po zdravlje ljudi zanemaruje. Nama je najbitnije, nisu bitne pare, ovaj narod je siromašan, pa je siromašan. Njima je ostalo još jedino zdravlje. Znači, vi morate ovom narodu objasniti po njih najveću štetu na zdravlje. Sve drugo što vi pričate je totalno nebitno. Po pitanju, ja sam odrastao na Limu, pa kuća mi je 30 metara od Lima. Gdje da pecam, gdje da ribaram? Gdje da dišem? Gdje da se spustam? Najbolje da prenesete gore budućem ministru vladi da odustane od Lima.
Lim nije na prodaju. Lim će biti na grčkom jeziku. Znači rijeka za piće. Pijaća voda. Lim je limes, Lim je granica i uvijek će biti granica. Prisutni koji su imali primedbe na dokumente pozvani su da ih dostave u pisanoj formi opštinskim upravama u toku trajanja javnog uvida, zaključno sa 30. junom ili direktno Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Priliku da ih obrazlože imaće u sredu 15. jula kada je zakazana javna sednica Komisije za javni uvid i kada će obrađivači planskih dokumenata o svakoj podnetoj primedbi javno izneti svoj stav. Izborna komisija opštine Prijepolje objavila je rešenje o utvrđivanju rezultata izbora za odbornike i odbornice Skupštine opštine Prijepolje i raspodeli mandata. Na osnovu broja osvojenih glasova, najviše odborničkih mandata u Skupštini opštine Prijepolje pripalo je listi Aleksandar Vučić i Ivica Dačić za našu decu, 16 mandata, zatim listi Zajedno za Prijepolje Rasim Ljajić, 11. Treća je Stranka pravde i pomirenja sa 8 mandata. Jedan birač je podneo prigovor na postupak sprovođenja izbornog procesa. Na 66 biračkih mjesta u opštini Prijepolje od 33.164 birača upisanih u birački spisak glasalo je 19.953, od čega su 1.064 osobe glasale van biračkog mjesta. Kako nam je rekla predsjednica opštinske izborne komisije Dragana Golubović, jedan birač je podneo prigovor komisiji jer je na biračkom mjestu 66 u Zalugu u proširenom sastavu biračke komisije bila osoba koja je i kandidat za odbornika. Na osnovu broja osvojenih glasova, opštinska izborna komisija je izvršila raspodelu mandata izbornim listama. Koaliciji Srpske napredne stranke, Socijalističke partije Srbije, Srpske radikalne stranke, Partije ujedinjenih penzionera i organizacije STUB sa 6.631 osvojenim glasom sleduje 16 mandata u Skupštini opštine Prijepolje. Koaliciji Sandžačke demokratske partije, Socijaldemokratske partije Srbije i Liberalno-demokratske partije sa osvojenim 4.391 glasom pripada 11 mandata, dok je sa 3.209 glasova Stranci pravde i pomirenja pripalo 8 mandata. Demokratskoj partiji Sandžaka pripala su 3 mandata, dok će Stranka demokratske akcije Sandžaka, Grupa građana za bolje Prijepolje Lutka i Grupa građana za čisto Prijepolje imati po jednog predstavnika u lokalnom parlamentu. Bez mandata ostali su Zdrava Srbija, Pokret za Kraljevinu Srbiju i Bolja Srbija. Kako su građani i građanke Prijepolja glasali na parlamentarnim izborima, znaće se kada podaci budu objavljeni na sajtu Republičkog zavoda za statistiku. A kako je protekao izborni dan u Kamenoj Gori, u prilogu koji sledi. Prvi dan leta gospodnjeg 2020. Izbori. Kišovit dan. Izabrani biraju već izabrano. Sve je samo privid. Birački odbor od 40 članova. Rekli smo i da dođu kad se bude zatvarano biračko. Ja prosto ne možemo, nije mi o tako male prostore i da funkcionišemo sa toliko... Nismo ranije su se izbori održavali u školi, međutim... Svi članovi biračkog odbora će se morati doveče javiti kad završava. A ovako se menjaju, jedni budu pre podne, jedni posle podne, ali uglavnom svi će doveče morati biti na potpisu i na konsultaciji. Ko ne bude, znači neće biti upisan, neće imati dnevnicu. Nisam došao na dnevnice, ja bih bio biti dnevnicu. Ja sam izborni materijal, nisam biti uopšte koliko su dnevnice, baš u zavljuče, četvrtak večer. Nisam i rekli. Dolazili su i obećavali. 2 miliona evra za razvoj Kamene Gore. Dolazili su, pričali smo tu, ima nekih obećanja, vidimo da su novi, ima novih ljudi koji su se kandidovali, pa vidjet ćemo. Nadamo se da će biti bolje. Dosta ljudi je razočarano iz nekih zaseoka zbog lošeg stanja puteva, zbog loše elektromreže, pa i vodovoda i tako, ima tu dosta stvari koje bi trebalo se uraditi da se poprave, koje mi očekujemo, nadamo se, bar od ovih izbora vidjet ćemo. A nekad davno ovo selo je imalo prvi telefon u Srezu, zadrugu, novu školu, industrijski pogon. Danas sve zatvoreno propada. Zašto? Zato što nema staratelja za to što vlast se često menja
i nema unapred plana razvoja tog dela i održavanja toga što jeste. Tako je bilo i sa zadrugom, tako je bilo i sa pogonom tekstilnog kombinata Ljubiša Mijedragović. Meni je to žao zašto je to tako, ali ne znam ko je pravi krivac. Prosto krivimo druge, ali sami smo krivi, jer ne razmišljamo o proširenju porodice, o deci, o tom zajedničkom životu, mislim nešto što je najlepše u životu. Ne vidim perspektivu da sedim sam u kući bez porodice. Znaš, ja imam sebi, a u takoj lepoti Kamene Gore živiš i uživaš sam. Ja ne vidim svrhu toga. I tako u lepoti, Bogom datoj, Kamenogorci čekaju da im izbori bez izbora donesu bolju budućnost. Od danas je obavezno korištenje zaštitnih maski u prevozu, a građanima se preporučuje nošenje maski i u svim zatvorenim prostorima, saopštila je vlada Srbije nakon sednice kriznog štaba. Krizni štab za zaštitu zdravlja stanovništva od zarazne bolesti COVID-19 održao je sednicu na kojoj se diskutovalo o trenutnoj epidemiološkoj situaciji u Srbiji. Na sednici kriznog štaba doneta je odluka o obaveznom nošenju zaštitnih maski u gradskom i međugradskom prevozu, a putnicima koji ne nose maske neće biti dozvoljen ulaz u vozilo. Važno je napomenuti da maske ne moraju biti hiruške, kupljene u apoteci, već se mogu koristiti i pamučne maske za višekratnu upotrebu. Što se tiče zatvorenih prostora, krizni štab je uputio preporuku građanima da u svim zatvorenim prostorima nose maske, sa posebnim akcentom na pošte, banke, javne institucije, kao i prodavnice i tržne centre. Na području Zlatiborskog okruga u posljednja 24 sata potvrđeno je 6 novih slučajeva infekcije koronavirusom, dok je od posljedica zaraze preminula još jedna osoba. Najnoviji su podaci Zavoda za javno zdravlje Užice. A prema najnovijim podacima Ministarstva zdravlja, u Srbiji su registrovana 102 nova slučaja infekcije koronavirusom, dok je od posljedica zaraze preminula još jedna osoba. Od posljednjeg izveštaja na području Zlatiborskog okruga potvrđeno je još 6 novih slučajeva pozitivnih na koronavirus. 4 su iz Užica, a po jedan slučaj iz Kosjerića i Nove Varoši. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 236 slučajeva infekcije COVID-19. Nažalost, od posljednjeg preseka preminula je još jedna osoba od posljedica infekcije ovim virusom. U pitanju je muškarac iz Sjenice, starosti 69 godina. Do sada je preminulo ukupno 15 osoba, od toga 9 muškaraca i 6 žena, prosečne starosti 74 godine. Trenutno su aktivna 63 slučaja infekcije virusom, dok je 158 osoba oporavljeno. U posljednja 24 sata u Srbiji je testirano 6025 osoba. Koronavirus je potvrđen kod 102 osobe. Procenat pozitivnosti iznosi 1,69%. Od početka epidemije u Srbiji su zaražene 13.092 osobe. Na bolničkom lečenju nalazi se 775 pacijenata i pacijentkinja, što je za 44 više u odnosu na prethodni izveštaj. Na respiratorima je trenutno njih 19. Od posljednjeg preseka u Srbiji je preminula još jedna osoba, pa je ukupan broj preminulih od početka epidemije porastao na 263. Procenat smrtnosti iznosi 2,01%, a do sada je testirana 351.285 osoba. Preliminarni rezultati završnog ispita za male maturante objavljeni su u utorak u 8 sati ujutru na sajtu Ministarstva prosvete, a pomoću šifre koju su dobili na ispitu, svršeni osnovci mogu vidjeti koliko poena su osvojili. Utorak je bio i dan za žalbe đaka koji smatraju da su oštećeni, a konačni rezultati završnog ispita bit će poznati najkasnije do 28. juna. Na završni ispit u opštini Prijepolje izašlo je ukupno 358 đaka. U osnovnoj školi Vladimir Perić Valter završni ispit je polagalo 120 đaka, u osnovnoj školi Milosav Stiković 78, u školi u Brodarevu 50, u Bostanima 43, u Seljašnici 28, Velikoj Župi 23 i u Ivanju 16 učenika i učenica.
Prema rečima predsjednice aktiva direktora osnovnih škola u Prijepolju Belkise Beganović, završni ispit je protekao bez bilo kakvih problema i nepravilnosti i bez zdravstvenih rizika. Beganović ističe da su svi testovi preuzimani sa punkta školske uprave u školi Živko Ljujić u Novoj Varoši, uz pratnju policije i supervizora, a i vraćani na isti način nakon završetka ispita. Svi koji su imali primjedbe na rezultate testova mogli su podneti žalbe u svojoj matičnoj školi, o kojima odlučuje okružna komisija 24. juna. Konačni rezultati završnog ispita bit će objavljeni do 28. juna, pa će đaci liste želja predavati u svojim osnovnim školama 29. i 30. juna od 8 do 15 časova. Uspeh iz osnovne škole boduje se sa 60 bodova, dok na osnovu uspeha na završnom ispitu đak može da osvoji najviše 40 bodova. Pravo na rangiranje radi upisa u gimnaziju i stručnu školu u četvorogodišnjem trajanju stiču oni đaci koji su ostvarili ukupno najmanje 50 bodova. Raspored učenika i učenica po srednjim školama i obrazovnim profilima izaći će 7. jula, nakon čega sledi upis u srednje škole 8. i 9. jula. Savjetovalište za žene obolele od raka dojke Jefimija iz Užica održalo je u petak 19. juna radionicu Tu smo za vas, za žene koje su se susrele sa ovom dijagnozom. Zbog nedostatka finansijske podrške, neizvesno je da li će ovo savjetovalište i dalje moći da pruža psihološku i iskustvenu podršku ženama u Prijepolju. Članica i aktivistkinje savjetovališta Jefimija sa ženama iz Prijepolja rade već 4 godine, pružajući im zdravstvenu, iskustvenu i psihološku podršku. Naš cilj je da ih motivišem svojim primjerom, svojom pojavom, znači da život postoji i posle bolesti i da im kroz neke praktične savete pokažemo kako i šta, kako ići, recimo, kako proći kroz taj tok lečenja, kroz hemioterapiju, kroz zračnu terapiju, šta ih čeka, da malo počnu da više brinu o sebi, da je u redu to što se plaše i normalno se, da smo se ime plašile i da je nama bilo teško i da smo sažaljevale same sebe i da smo imale 1000 pitanja, podpitanja, to je sve u redu i da smo mi to prošli, da je to normalno. Podrška koju nakon operacije dobijaju od članica i aktivistkinja Jefimije, ženama koje su se susrele sa dijagnozom raka dojke, je od velikog značaja. Znači, i druženje i sutra svi ovi kontakti sa ovim ženama koje nam daju ta neka svoja iskustva i sa borbom u toj bolesti. Eto tako. Mene lično znači mnogo. Mene su Jefimija pomogla kad sam mislila da je kraj i da sam potonula, da su mi sve lađe potonule. Ja sam videla te žene kad su došle, kad sam bila u bolnici. I ja sam, i kroz njihovu priču, ja sam osjetila da ima nade za mene. Posao nas, zadatak u stvari, iskustvene podrške, nas četiri, jeste da pomognemo tim ženama koje su operisane, da ih rasplašimo, da im pokažemo da život, kao što je moja drugarica rekla, život postoji i posle, i da im damo nadu da mogu i kvalitetnije da žive nego pre. Savjetovalište Jefimija u ovom trenutku aktivno sarađuje sa 30 žena sa dijagnozom raka dojke u Prijepolju, a usled nedostatka finansijske podrške, organizovanje ovakvih radionica u Prijepolju dovedeno je u pitanje. Želeli bismo da i dalje nastavimo da dolazimo, ali sada bismo voljeli da se i vaša opština pridruži ovoj, da kažem, akciji i da pomogne ženama iz Prijepolja koje su lečene od raka dojke da bi poboljšale kvalitet života. Ono što jeste problem, što opština Prijepolje i recimo opština Priboj i još neke opštine što se tiče Zlatiborskog okruga u svojim pravilnicima za dodeljivanje sredstava za sociohumanitarne aktivnosti smatraju da je potrebno investirati u aktivnosti koje su jedino daju organizacijama koje imaju svoje sedište na teritorijama ovih opština. Jer imate marginalizovanu grupu koja nije u poziciji da ima podršku ukoliko opština ne investira svojim donacijama da se te aktivnosti dešavaju. Ja moram da navedem pozitivan primer opštine Čajtina i opštine Nova Varoš
koje u svojim pravilnicima imaju da možete da radite aktivnosti na teritoriji opštine, a da s druge strane koje se provode tu, ali ne mora grupa da ima sedište i da bude registrovana organizacija. Za sada je izvesno samo održavanje još jedne radionice na jesen u Prijepolju, a dalja podrška savjetovališta Jefimija ženama koje su se suočile sa dijagnozom raka dojke zavisiće od finansijskih mogućnosti ove organizacije, odnosno pomoći lokalne samouprave. Od 21. juna do 4. jula u S-Commerce marketima Volim dobro u ljudima speltopita 1350 grama 899, Zvrk sa sirom ručno rađeno 800 grama 249, Dren kašasti voće nektar 60% voće 750 ml 269. Više sunca uz moguća prolazna oblačenja praćena kišom i grmljavinom i maksimalnom temperaturom oko 22 stepena prognoza je za sredu. U četvrtak toplije uz moguć pljusak i oluju sa grmljavinom. Zbog postepenog porasta temperature meteorolozi za petak najavljuju maksimalnu dnevnu temperaturu oko 28 stepeni. Za dane vikenda pretežno sunčano uz temperature do 30 stepeni i moguće padavine u subotu. U nastavku sledi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Reka Lim je naša žila kucavica i branit ćemo je životima, poručili protivnici izgradnje brana na prezentaciji nacrta izmjena i dopuna prostornog plana i izveštaja o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu za projekat izgradnje hidroelektrana Brodarevo 1 i 2. Opštinska izborna komisija utvrdila rezultate izbora u opštini Prijepolje i rasporedila mandate. Jedan birač podneo prigovor na postupak sprovođenja izbornog procesa. Od danas obavezno korišćenje zaštitnih maski u prevozu, a građanima se preporučuje nošenje maski i u svim zatvorenim prostorima, saopštila je Vlada Republike Srbije nakon sednice kriznog štaba. U Zlatiborskom okrugu potvrđeno 6 novih slučajeva infekcije koronavirusom i jedan smrtni slučaj, saopštio Zavod za javno zdravlje Užice. U Srbiji u protekla 24 sata od posljedica koronavirusa preminula jedna osoba, dok su registrovana 102 nova slučaja zaraze COVID-19. Najnoviji podaci su Ministarstva zdravlja. Objavljeni preliminarni rezultati završnog ispita za maturante i maturantkinje osnovnih škola, koji je u opštini Prijepolje polagalo 358 đaka. Zbog nedostatka finansijske pomoći od Prijepoljske lokalne samouprave, dalja podrška savjetovališta za žene obolele od raka dojke Jefimija pod znakom pitanja. U srijedu pretežno sunčano, uz moguća prolazna oblačenja praćena kišom i grmljavinom i maksimalnom temperaturom oko 22 stepena. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste Vesti Televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.